Sportski pozdrav iz Rane Borik u kojoj ćemo pratiti prvenstveni meč 22. kola Premier lige Bosne i Hercegovine u kojoj se sastaju domaći borac Entel, rukometaši u crveno-plavoj opremi i na drugoj strani Konjuh iz Živinica Sudar. Dvaju ekipa koja se trenutno nalaze u naletu, Banja Lučani na posljednje tri utakmice imaju dvije pobjede, jedan remi, posebno značajan trijumf je u prošloj rundi u Tuzli u derbiju protiv Slobode 28-27. Sa druge strane, ekipa iz Živinica u posljednjih pet utakmica ostvarila je četiri pobjede i samo jedan neriješen, i to protiv Tuzlanske Slobode. Kada se pogleda tabela, onda jasno to govori da je borac Entel favorit, trenutno drugi sa 27 bodova, Konjuh je sedmi, ima 5 bodova manje, a Jesenac, borac Entel je slavio u Živinicama, bilo je 32-24, vidjet ćemo kako će biti završen večerašnji susret. Sada saopštimo i aktere ovog dvoboja. Za borac Entel jedan je Nebojša Grahovac, 2 Nikola Ivanović, 3 Filip Stojanović, 4 Vladan Đurđević, 5 Amir Muković, 8 Ognjen Kalamanda, 11 Nikša Petrović, 13 Arsenije Bubić, 15 Miloš Nježić, 17 Vladislav Zalevski, 22 Nedim Hadžić, 23 Nikola Malivojević, 28 Amar Gračić, 41 Slađan Subotić, 84 David Momić i 90 Andrej Klimovec. Trener je Irfan Smajlagić za goste. Broj 3 je Eldar Musić, 4 Levgen Bunjenko, 6 je Kenan Hadžijavdi, 7 Anes Bečić, 9 Muamer Hadžić, 10 Sulajman Pekušić, 11 Mirza Modrić, 12 Ahmed Čabaravdić, 14 Nervin Smajić, 16 Draško Knežević, 24 Boris Gostić, 26 Semir Nemić, 27 Adi Klopić, 34 Almir Osman Hođić, 44 Rija Cinanović i sa brojem 50 je Aid Selimović. Trener ovog tima je Davor Kadić. Banja Lučani imaju prvi napad, a mi da kažemo da su arbitri iz Sarajeva, Irem Mešić i Irhade Mešić, delegat je Miroslav Rakar iz Nove Topole. Đurđević, Hadžić odmah je šutirao, ali odmah je odbranio Knežević. To je rukama kapitena Memića, Bosić pa Kunjenko, kome tamo lopta za Selimovića. Na desnom krilu sa brojem 34 Osman Hođić. Ide dakle prva akcija gostujućeg tima u večerašnjem susretu. Neprecizan. Neprecizan je bio sa brojem 24 Boris Bosić. Evo novog sada napada na drugoj strani, ide Zalevski, Hadžić, Klimavec, odustao je šuta Klimavec, na kraju čini mi se Selimović da je napravio prekršaj, Ivanović kod Banja Lučana odlazi na klupu, a ovom napad ide Đurđević sa brojem 4 na poziciji krila, evo ga sada sa loptom ostavlja je za Hadžića, pa Zalevski, Klimavec, Bubić je na lijevom krilu, Malivojević je na poziciji pivota. Zalevski, Klimavec, Klimavec i evo vodi borac 1-0. Prvi pogodak u ovom duelu i to za domaći sastav. Osman Hođić, Bosić, pa Punjenko, Bosić, Selimović, izlazi sa pozicije pivota kapiten Memić, Osman Hođić, Bosić. Biće ipak prekršaj. Selimović, Bosić. Prati ga tamo Ivanović koji je pod mišljenjem arbitara napravio i prekršaj. Sada i pasivan napad, Bosić, Bunjenko, nije mogao tu pored Hadžića, pomogao mu je malo na kraju i Malivojević. Bunjenko, on će šutirati, pogodio je stativu, ostaje 1-0.
ide novi napad banjaločkog tima. Zalevski, Klimavec, Zalevski, Hadžić. Otkrivao se tamo Mali Vojević, ali nije to primijetio Hadžić. Klimavec, Zalevski, Hadžić, Klimavec, Zalevski pokušava da prođe i uspio je i šutirao, međutim Knežević još jednom brani, a da vidimo šta će biti od ove kontre. Sjajno, sjajno brani sada Nebojša Grahovac, zaustavio ovaj pokušaj Osman Hodžića. Ostaje 1-0, Hadžić. Sjajno za Mali Vojevića, ali ranije je prestupio. Novi napad za goste, Bosić. Bosić viče prekršaj. Evo Nikola Ivanović u fazi odbrane. Evo pogotka za Hadžijavdića. 1-1 u petom minutu igre u ovom prvom poluvremenu. Klimavec, Zalevski, Hadžić, još jednom Zalevski. Evo Bubića, Bubić šutira, ali prečka je sada spasila goste. Na kraju će biti lopta za Konjuh. Selimović. Selimović, Bubiću žuti karton. Za ovih 5 minuta igre svega 2 gola smo vidjeli. Bunjenko, pa Bosić, Selimović, Bunjenko, pa Bosić, pravi prekršaj odmah tu, Hadžić. Selimović. Osman Hodžić vraća za Selimovića. Bunjenko. Bunjenko je blokirano, ali je isuđen prekršaj. Morat će gosti tražiti rješenje jer igraju pod pasivnim napadom. Selimović, on će šutirati, ali još jednom sigurno gol u Grahovac. I dalje 1-1, svega 2 gola smo za sada vidjeli. Komelovka tamo, Bubiću, nije se odlučio da krene, da šutira. Nastavlja se akcija domaćeg tima. Hadžić, Zalevski, Klimavec, Hadžić. Hadžić šutira, ali ponovo je siguran i Knežević. Osman Hodžić, Memić, gleda sada gosti 2-1. Zalevski, evo Mali Vojević, a i evo i njegovog pogotka. 2-2 je, Bosić je dobio žuti karton i na kraju je zaradio isključenje, vjerovatno zbog prigovora Bosić, prvi isključen igrač u dosadašnjem dijelu susreta. Klopić je ušao u igru sa brojem 27, a sa gola je otišao Knežević za šestoricom. Sada u fazi napada igra Konjuh. Nerešeno je 2-2, počeo da se igra u 8. minut prvog polovremena. Evo Klopića, pa Bunjenko, Selimović, Klopić. Mali Vojević ga zaustavlja. Osman Hodžić, Selimović,
Klopić, Bunjenko, Memić, dobro se snašao kapitan Konjuha, njegov drugi pogodak, ponovo je prednost na strani ekipe iz Živinica. Hadžić, Zalevski, vraćal za Hadžića, Klimavec, Zalevski na krilo ovamo za Đurđevića koji postiže svoj prvi pogodak u ovom meču za novo izjednačenje 3-3. Bunjenko, pa sada tu sa brojem 6 Hadži Avdić, Klopić, daleko su igrači Konjuha. Klopić, Hadži Avdić, Selimović, Bunjenko, sada on šutira, ali brani Grahovac, njegova treća odbrana. Fino, fino, sve je sjajno, zaista odradio Nedim Hadžić, njegov prvi gol i evo Borac sada vodi, polazi polako i 9. minute u ovom prvom poluvremenu. Inače, osim ovog meča, večeras igraju Čapljina i Goražde, ostali parovi su Leotar Sloboda, Hercegovina Vogošća, Krivaja Izviđač i Gračanica Sloga. Nemić, Draži Ivanović prekršaj u napadu, ali i tako ne misle arbitri. Bunjenko. Evo sada isključenja. Za koga? Da li za Bubića? Da. Prvi igrač Bora Centela koji je zaradio isključenje. Arsenije Bubić, Bunjenko, Hadži Avdić, sada nije pogodio, uzdrmao je stativu, ostaje 4-3, uspio je Borac Central da se odbrani s igračem manje u ovom napadu i sada će, da, Grahovac otići sa gola, a ući će sa brojem 3 na lijevom krilu Filip Stojanović. Zalevski, Klimavec, Hadžić, Zalevski, Klimavec, pa Malivojević. Podigli su arbitri ruke, prijeti pasivan napad. Može li sada neko šutirati? Moraće to učiniti, ali Bunjenko pravi prekršaj. I ovo je sada deveterac za Borac Central, ali mora se odmah šutirati. Klimavec nije pogodio, ali to je završila pored gola, ostaje 4-3. Bunjenko pokreće akciju za Konjuh. Da bi vam želi domaći tim da se i sada odbrani s igračem manje. Bunjenko, Klopić. Klopić šutira, brani Grahovac, ali je prekršaj. Za 15 sekundi Borac Central bit će kompletan. Bunjenko, Osmahođić, Selimović, Klopić, Hadži Avdić, sada je bio precizan. Njegov drugi gol za novo poravnanje rezultata 4-4. Domaći sastav je sada kompletan. Zalevski, Hadžić. 12. minut se igra u prvom poluvremenu. Nerješeno je u duelu između Borac Centela i Konjuha. 4-4, Banjalučani su u fazi napada. Malivojević i evo njegovog drugog pogotka. Dobro se tamo snašao na liniji 6 metara i doveo svoj tim u prednost. 5-4, a evo sada su gosti u fazi napada, tamo je Selimović kombinuje sa Osmanhođićem, ponovo Selimović, pa sada Klopić,
polako grade ovaj napad rukometaši iz Živinica, Selimović, pa Osman Hodžić, Klopić, Bunjenko, Selimović, izašao tu na njega Ivanović, nije mogao proći. Da vidimo hoće li biti novo isključenje Stojanović. Bili su gosti pod pasivnim napadom, ali eto isključenje za Stojanovića i nova akcija će biti za goste. Selimović, Klopić, Bunjenko, Osman Hodžić, Selimović, Klopić, ovo je prekršaj u napadu, da, takozvano probijanje, jasno to dan. Igraće Bora Center sada sa šestoricom u napadu, evo Bubića, Grahovac je na klupi, Zalevski, Klimavec, Hažić je prilazi tu na srednjeg beka Klimavec. Još jednom lopta kod njega. Zalevski, Klimavec, Hažić, možda je mogao da šutira. Zalevski, traži se Bubić, ali neće biti gol. Prestupio je, nagazio je tamo liniju. Vidjelo se Klopić, asistencija. Sada je Memić prestupio i ostaje 5-4. Sada malo grešaka i na jednoj i na drugoj strani. U svakom slučaju Banjalučani imaju minimalnu prednost, a imaju i napad. Hadžić, Klimavec, Zalevski. Klimavec, ali vidimo, bit će prekršaj. Klopić je tu povukao za ruku. Hadžić, Klimavec, Klimavec, biće prekršaj, ali i borcu prijeti pasivan napad. Kompletan je domaći tim. Polovina igre u prvom poluvremenu. Mislim da još dva dodavanja imaju, da vidimo kako će to izvesti. Hadžić, Hadžić, stativa, ali tamo je Zalevski. Stigao do lopte, postigao svoj prvi gol i evo plus dva, ovo je za sada najveća prednost koju je ostvario Bora Centel. Hadži Altić, pa Bunjenko, Klopić, Bubić je napravio prekršaje. Izveće to Memić. Bunjenko. Klopić. Selimović. Osman Hodžić. Pogađa sada. Njegov prvi gol. Smanjuje na 6-5. Klimavec. Gol je. Njegov drugi. Odmah reaguju Banjalučani. Ponovo podišu tu na plus 2. Bunjenko je otišao na klupu, a u igru ušao sa brojem 14. Smajić. Klopić. Selimović. Klopić. Smajić. 17. minut se igra u prvom poluvremenu. Smajić. Hadži Avdić, ali pogodio je, ali samo sudiju. Zalevski. Zalevski ostavlja za Hadžića, koji je mogao odmah da šutira. Na kraju će to učiniti Bubić. I evo njegovog prvenca. 8-5. Plus 3.
vidite ovo Modrića sa brojem 11. Uvijek ruku od gostiju. Ušao je umjesto Memića na poziciji pivota. Smajić, Osman Hodžić, Selimović, ali odbrana četvrta Grahovca. Morat će se vratiti, evo i Nikše Petrovića u timu Bora Centela sa brojem 11. Pokreće akciju svog tima. Petrović, Hadžić, Zalevski je završio na klupi, a mogao bi uskoro ući i Muković, umjesto Malivojevića, barem u fazi odbrane, vidjet ćemo. I evo, odlučio se Klimavec da šutira i postiže svoj treći pogodak. Plus četiri je sada, Hadžijavdić, Klopić, Majić za Selimovića, pa Osman Hodžić, nemaju rješenja i bit će time-out za gostujući tim. Vidimo tamo Muhovića sa vrem 5, na poziciji pivota u fazi odbrane, tu je Nikola Ivanović, nastavljen je susret napadom Konjuha, a Borac Central ima prednost od 9-5. Prošao je tamo Boris Bosić, postiže svoj prvi gol i smanjuje na 9-6, ali odmah Hadžić, kakav potez, još jedan Nedima Hadžića i drugi pogodak, 10-6 je sada. Ponovo dakle plus 4 na strani Banja Lučana, a gosti su u napadu Smajić, Bosić, kome sada lopta Selimoviću, pa Bosić. Biće sedmerac i bit će i isključenje. Zanimljivo, ovo je prvi sedmerac u 19. minutu, a je li ovo Bubićevo drugo isključenje? Osman Hodžić je izvestio ovaj sedmerac, brani Grahovac! Odbranio je to Nebojša Grahovac, njegova peta odbrana. A 20. minut je u toku u prvom polovremenu. Hadžić, Petrović, da je ponovo tamo na lijevom krilu Stojanović, razlog je što je Bubić isključen. Muhović sada igra i u napadu. Petrović, Klimavec, Klimavec za Hadžića, gol je! Njegov treći. Uspjeva Borac s igrače manje da postigne novi pogodak i da ode na plus 5. Tri gola Nedima Hadžića.
promjena na golu kod gostiju, sada je tu Čabaravdić, Smajić, Selimović, Smajić, Osmahočić, tiže drugi pogodak sa krilne pozicije, 11-7. Đurđević, Klimavec, Petrović, Muhović, Hadžić, Petrović, Hadžić, pa Klimavec, Hadžić, prolazi Hadžić, prekršaj je, ali arbitar su podigli ruku. Muhović treba da izvede ovaj deveterac, ali prethodno se tu čisti parket, malo je vlažan. I sada čekamo znak arbitra za nastavak ovog susreta, to se sada i desilo. Petrović, Klimavec mora da šutira, visoko i neprecizno, ostaje 11-7 za borac MTL u 22. minutu. Selimović, Majić, pa sa brojem 10 za trenutak Pekušić, ponovo je lopta kod njega, Smajić, Selimović, Bosić, Modrić, Smajić, Pekušić, sada gostima prijeti pasivan napad, Selimović, ne uspijeva tamo poredi Klimaveca i Petrovića. Dobit će ipak prekršaj, koji će izvesti Modrić. Bosić, Smajić šutira i gol je ipak. Prvi za Smajića. 11-8, Petrović, Klimavec, sada prečka je spasila gostujućeg golmana. Šteta, sve je bilo dobro urađeno, izostala je realizacija. Prekršaj nad Bosićem, Smajić, Bosić, Smajić, Selimović, Ivanović je napravio prekršaj. Vidimo da li je suđen sedmerac, čini mi se da jeste i još je isključenje Klimavecu. Bosić treba da izvede ovaj sedmerac, prethodni je šutirao Osman Hodžić, ali je Grahovac to odbranio. Da vidimo može li Grahovac i ovo da odbrani. I ovo brani, i ovo brani, biće lopta za borac MTL. Drugi odbranjeni sedmerac Grahovca, evo Đurđevića, gol je! Sjajan potez, njegov drugi pogodak. Može borac do pogotka i kada ima igrača manje, 24. minutu, 12-7 vodi Banja Lučki sastav. Musić, Bosić, pa Musić, Smajić,
Zmajić sada se ispričala stativa, ali je i dalje napad za goste. Modrić, tamo je do lopte došao Bečić. Evo još jednom Bečića, ali još jedna odbrana sjajnog Grahovca. Sedma po redu. Od toga su dva sedmerca. Grahovac je izašao, ušao Kalamanda sa šestoricom u napadu. Evo Kalamanda je prvi put u kontaktu sa loptom. Petrović, Hadžić. Kalamanda. Petrović. Kalamanda. Dakle, napravljen je prekršaj kojeg će izvesti Muhović i bit će timeout za Bora Centele. Nastavljen je susret napadom Banja Lučana. Kalamanda! Silovito i precizno od Kalamande. Oni su uspjeli sada gosti da dođu do brzog pogotka. Tako da će biti novi napad za domaći tim. A igra se 26. minut. Ulazimo dakle u samu završnicu prvog poluvremena. Bora Centele je kompletan. Kalamanda, ispala mu je lopta. Vidimo, bit će ona za Konjuh. Ništa od brze kontre. Musić, Bosić. Izlazi na njega Kalamanda, Bečić, sada je uz dosta sreće uspio da pogodi Anes Bečić. 13-9. Petrović, Kalamanda. Muhović, Hadžić, morat će se tražiti rješenje, učinio je to Petrović, ali je njegov pokušaj zaustavio Čabaravdić. Novi napad za Konjuh, Smajić. I evo i trećeg sedmerca za goste. Banja Lučani nisu imali ni jedan, ali nisu ni jednom pogađali igrači Konjuha. Oba puta je to Grahovac odbranio Osman Hodžiću, pa potom Bosiću, da vidimo hoće li i Bečiću. Nije to sada uspio. Drugi gol za Anesa Bečića. 13-10 je za Bora Centele u 28. minutu. Sada dva gola uzastopno daju gosti. Zalevski je ponovo na terenu. Joga sa loptom. Hadžić, Zalevski, Kalamanda. Hadžić.
Đurđević, Zahadžića, još jednom Đurđević, Kalamanda, Zalewski, Hadžić, Hadžić! Postiže četvrti gol. Bečić. Musić, evo Bosića, Musić, šutira Musić i hoće li biti još jedno isključenje i ovo je kraj za Bubića. U 29. minutu njegovo treće isključenje. A 29. minut, dakle, završen je susret za Arsenija Bubića uz jedan postignuti pogodak. Sada tamo razgovor sa trenerom Smajlagićem, morat će na tribine. Do kraja prvog poluvremena domaći sastav bit će s igrače manje. Bečić još jednom sa krila, sjajna akcija, Cepelin. Bosić postiže drugi pogodak, 14-11 je. Hadžić, Đurđević, sada Zalewski, Kalamanda, još jednom Zalewski, pa Hadžić, Kalamanda, Zalewski pokušao da uposti Đurđevića. Nije mu to pošlo za rukom, ali dalje akcija za borac Amtel kojem prijeti i pasivan napad. Kalamanda dobit će prekršaj i igra se posljednji 30. minut. Zalewski. I ovo će biti sada isključenje za Memića. Da, da. I novi napad imat će borac MTL 46 sekundi do odlaska na odmor. Hadžić, Zalewski, sada oba tima s igračem manje, s tim što su Banja Lučani sa šestoricom u napadu, ali bez golmana. Hadžić za Đurđevića, Zalewski, Stojanović je prihvatio loptu, Kalamanda, možda je trebao da šutira, pogriješio je i sada Bosić pokušava da pogodi mrežu i uspijeva Bosić. 14-12, 10 sekundi još je preostalo se odigrao u ovom prvom poluvremenu, morat će šutirati Kalamanda i pogodio je. 15-12 i ovog trenutka je završeno prvo poluvrijeme. Vodi borac MTL 15-12.
Replika pod prekršajem Malivojević. Bosić nije mogao proći tu pored Ivanovića i Klimaveca. Smajić. Smajić šutira, brani to sigurno Grahovac. Njegova osma odbrana. Klimavec. Zalevski. Zalevski za Đurđevića, ali nema gola. Dobra akcija, ali je izostao pogodak. Ostaje 16-13. Selimović, Smajić, pa Bosić. Smajić, ide lopta Selimoviću, pa Bosić. Bosić sada pokušava. Prekršaj je. Modrić to izvodi. Selimović, Bosić, Smajić. Traži Modrića, ali, pa kažu arbitri, još jedan prekršaj je dosuđen. Izvodi to Modrić. Evo ga sada ponovo tamo Modrić i sedmerac. Po mišljenju arbitara, odbrana je iz prostora od 6 metara. A drugi put na liniju 7 metara ide Bečić. Prethodni put je pogodio, a udarce Osman Hođića i Bosića zaustavio je Grahovac. Pogađa Bečić, ponovo siguran sa linije 7 metara. Ujedno njegov treći pogodak 16-14. Stojanović, Klimavec, Zalevski, Hadžić, Klimavec, pa Zalevski. Klimavec, kome sada lopta, ponovo Zalevskom. Dvojica tu u kombiniju, Klimavec može da šutira, je to i učinio i naravno pogodio četvrti put za sada. Ponovo ima Borac MT plus 3. Bosić, Selimović, Smajić, izlazi tu i Modrić, prihvatio je loptu, dao je za Smajića, pa Bosić, Selimović, Smajić, evo Bosića, pokušat će sa krila Bečić, ali odbranio je tu Grahovac i još jednom brani sjajni Nebojša Grahovac, jubilarna 10. odbrana, Hadžić, dobro bi došao sada pogoda Klimavec, njegov 5. toliko je dao i Hadžić. Vodi Borac MT u 36. minutu, 18-14. Napad za goste Bečić. Vidjeli ste malo čas, zaista dvije sjajne odbrane iskusnog Nebojše Grahovca. 10. ima do sada. Smajić, na njim je napravljen prekršaj. Lopta je kod Bečića, Selimović, Smajić, pa Bosić. Bosić prolazi, ali još jednom brani Grahovac. Neoprezan je bio Zalevski, a Bečić postiže svoj četvrti gol. Šteta. Hadžić. Zalevski. Klimavec, Hadžić. Zalevski, Klimavec. Hadžić, traži se Malivojević. Uđen deveterac. Traži se da sudije da se očisti parket, kako bi se izbjegle eventualne povrede i
Nakon toga bit će nastavljen ovaj prvenstveni susret 22. kola. Mi da kažemo da Borac MTL u narodnoj rundi gostuje Maglaju, a konjuh je domaćin Leotaru. Mali Vojević morat će neko šutirati. Klimavec, gol je! Njegov šesti, sada je on najefikasniji u domaćem timu. Na drugoj strani Bečić je dao četiri. Doduše dva sa linije 7 metara. Bunjenko ponovo u igri kod konjuha sa brojem 4. Selimović, Bunjenko, Bosić. Bunjenko izblokirao je to Hadžić. Modrić, da vidimo je li to isključenje za Ivanovića. Samo da vidimo, nije sedmerac, ipak samo je deveterac. Ovo je šesto uključenje za Borac MTL, od toga je tri zaradio Bubić koji je u 29. minutu dobio taj crveni karton i za njega je meč završen. Bosić, Salimović, Bosić, ispala mu je lopta, ona je kod Đurđevića, neće sada žuriti domaći, smirno će odigrati ovaj napad. Stojanovića u igri. Hadžić. Pogriješe Hadžić, bili su to koraci. Prazan je gol borca. Iskoristio je to Hadžijavdić, postigao treći pogodak. 19-16. Sada je neoprezan bio Stojanović, ponovo je prazan gol, da vidimo, pogađa sada sa vreme 50. Selimović, dva ekspresna pogotka postižu gosti i dolazi na samo dva gola za ostatka, 19-17. Zalevski, Klimavec, Hadžić. Prvo je kod 19-15, tamo korake napravio Hadžić, onda Hadžijavdić pogodio, na kraju neoprezno Stojanovića, kasnije Selimović, Klimavec, prekršaj je. Biće vrlo brzo, Borac MTL kompletan, imali tamo prekršaja nad Zalevskim, imali i isključenja, mislim da ima za Modrića njegovo prvo, baš u trenucima kada je Borac MTL kompletan. A prekršaj će izvesti Mali Vojević, ali prije toga treba da se očisti parket. 40. minut, 19-17. vodi Banja Lučki sastav. Klimavec, Zalevski, traži loptu ponovo Klimavec, prihvatio je i evo sedmerca. U prvom nisu imali ni jedan, evo sada drugi, gosti su imali četiri do sada. Hadžić i Čaravdić. Čabaravdić ponovo oči u oči, još jednom Hadžić vara Čabaravdića. Njegov šesti pogodak. Vodi Borac MTL 20-17. Memić je ponovo u igri, kapiten konjuha, igra na poziciji pivota jer je isključen Modrić.
Kunjenko, Bosić, Selimović, Bosić, Bosić, uspio je da tamo prevari svoje čuvare, šutirao je, odbranio je Grahovac, a licu su dvije svirale prekršaj za Konjuhe, Bunjenko, Hadži Avdić, ali sjajni Grahovac, prazan je gol, hoće li pogoditi Đurđević, neće, šteta, ostaje 20-17, sada tamo, da li je nezgodan udarac dobio golman Grahovac prilikom ove odbrane, zbog toga je zaustavljena igra. Biće, sasvim sam siguran, sve u redu sa ovim iskusnim i sjajnim čuvarom mreže banjalučkog tima. Upravo tako ostaje između stativa Grahovac. Do ovog trenutka ima 12 odbrana, od čega 2 sedmerca. Selimović, Bosić. Evo ponovo Bosića. Osuđen je prekršaj. Biće sada i ekipa iz Živnica vrlo brzo kompletna za nekih 5-6 sekundi. Selimović, zaustavlja ga tu Ivanović. Bunjenko, dakle Konjuh je kompletan. Bunjenko, Selimović, ali fenomenalni Grahovac. Biće timeout za goste. Minut odmora je prošao, 41-41 na semaforu, a rezultat 20-17 za Borac Entel. Konjuh ima napad. Bosić, Selimović. Sada Bunjenko pogađa, Ukrajinac u redovima gostiju, njegov prvi gol. Hadžić, Hadžić je odmah pokušao da matira protivničkog golmana, nije mu to pošlo za rukom i sada gosti mogu smanjiti na samo gol za ostatka. 43. minut. Bosić, Selimović, Bunjenko. Novog pogotka, bio je to Nemić i sada je samo 20-19, time out za Borac Entel.
Bili su to dodatni savjeti trenera i jedne i druge ekipe, prije svega za Vanja Lučane, jer sada je na semaforu svega 20-19, samo gol prednosti, bilo je i 5, Zalevski, Hadžić, pa Klimavec, Hadžić, Klimavec, vidimo šta će on učiniti. Modrić pravi prekršaj, možda će ovo biti još jedno isključenje, samo da vidimo šta kažu arbitri. Uglavnom, dobio je udarac tamo Klimavec. Čekamo šta će reći arbitri. Čisto sumnjam da će biti isključenje. Samo deveterac. Dat je znak za nastavak susreta. Hadžić, Klimavec, Stojanović, pa ponovo Klimavec, Stojanović, Hadžić, Zalevski. Zalevski gol je! Njegov drugi, došao je u pravom trenutku. 21-19. A sada sa sedmoricom u napadu. Konjuh, Selimović, Bosić, pa lopta ponovo za Selimovića, Punjenko. Prekršaj pravi tamo Klimavec. Išao je Klimavec ka lopti, malo je zakačio tamo protivničkog igrača. Sve je u najboljem redu, očistiće se parket i onda će biti nastavljen ovaj susret. Prolazi i 44. minut, 21-19 ima domaća ekipa. Lopta je kod Bosića. Selimović, Bosić, Bunjenko. Izašao je Bečić, vratio se golman Konjuha. Sada Grahovac brani i ovo. Klimavec. Otići će Ivanović na klupu. 15 odbrana ima Nebojša Grahovac. Zalevski. Hadžić. Klimavec. Zalevski. Evo Đurđevića, gol je! 22-19, polovina igre u drugom polovremenu, treći pobedak za Vladana Đurđevića. Klopić, pa Selimović, Bunjenko, Selimović, Klopić, Bosić pokušava tamo, Bosić pogodio je stativu, ali je loptu zakačio i Grahovac. Zalevski, Hadžić, Klimavec, Malivojević ostavio loptu za Stojanovića i evo je njegov pogodak. Filip Stojanović, 23-19 plus 4. Eto, za 3 minuta od plus 1 Banja Lučani dolazi do plus 4. Klopić, Selimović, sada tamo Bunjenko, pa Klopić, Selimović, hoće li on šutirati, izblokirano, lopta je za goste. Bosica Modrića koji postiže svoj drugi pogodak. Smanjuje vodstvo na 23-20.
Zalemski. Stojanović, Klimavec, Stojanović, Hadžić, ali brani tamo sada Čavaravdić, njegova tek druga odbrana. Iće lopta i dalje za Bora Centele. Hadžić, Zalevski, Đurđević, Hadžić, Klimavec, Klimavec! Sedmi gol. Ponovo Bora Centele ide na plus 4 u 48. minutu. Sa sedmoricom ponovo u napadu rukometaši iz Živinica. Pokušavaju ponovo da se približe domaćem timu. Učinili su to u 43. kada je bilo 20-19. Bosić prolazi, brani Grahovac, ali je sedmerac. Odbrana iz prostora od 6 metara. Peti za Konjuh. Sada će to pokušati da odbrani Subotić. Prvi put dolazi na gol. A Bečić je još jednom taj koji će izvesti ovaj sedmerac. 2-2 za sada ima. I treći put precizan Bečić. Njegov je ovo peti gol, 24-21, a Grahovac se vraća između stativa. Klimavec traži da se promijeni lopta. Klimavec. Nastavljen je ovaj duel. Hadžić. Izlači mu se tamo sa krila Đurđević, ipak je ošla ka Zalevskom. Hadžić. Sada Đurđević, Zalevski, pa Klimavec, Zalevski, mogao je to da proigra Đurđevića, bio mu je sam na liniji 6 metara, a onda je napravio korake, na kraju kome lopta gostima. Šteta za ovu prethodnu akciju, Bora Centele traži tamo Hadžić od sudija da se očisti parket. Klopić, pa Bunjenko, ide dakle akcija Konjuha, Selimović šutira, izblokirano na kraju i tamo siguran Grahovac. Prazan je bio gol, kao da to Hadžić nije primijetio, u svakom slučaju Zalevski, Klimavec, Stojanović, imali prekršaja, ima. Toko je 50. minut susreta 22. kola Premier Lige BiH. Bora Centele protiv Konjuha vodi 24-21. Mali Vojović, Zalevski, pa Klimavec, Delota Hadžiću. Potreban je sada pogodak Stojanović. Mali Vojović, Zalevski, Klimavec, Hadžić, Zalevski, Zalevski, gol je! Njegov treći. 25-21, taman kada je pretio pasivan napad, uspio je da pogodi Vladislav Zalevski. Plus 4 za Banja Lučane.
Klopić, Selimović, Smajić, Bosić za Modrića i evo još jednog sedmerca. Šesti, zaista ne pamtim kada su gosti imali više sedmeraca u odnosu na domaći tim. Bečić je ponovo u igri, da vidimo može li to mladi Momić da odbrani. Za on često da zaustavi šut sa linije 7 metara, da vidimo hoće li u tome uspjeti i sada. Oči u oči sa Anesom Bečićem. Je li ovo nekakav signal da Bečić neće dati gol? Ali je on više nego precizan. Najefikasnije u svom timu. 25-22. Klimavec, Hadžić, Zalevski, Klimavec, Đurđević, pa Hadžić, Malivojević, Zalevski, evo Hadžića, Klimavec, ide Klimavec, ali brani sada tamo Čabaravdić, njegova treća odbrana. Salimović izašao je na njega Zalevski, napravio i prekršaj. Klopić, Smajić je ponovo sa sedam igrača u napadu. Konjuh igraju bez golmana. Smajić, Bosić, nije došao lopta sada tamo do Modrića, ali je i dalje napad za gostujuću tim. Salimović, Klopić, pa Smajić, Smajić neprecizno. Neće žuriti Grahovac. Reći će nešto mirni napad za domaće, u čijim redovima sada u igri sa brojem 5 Muhović mijenja Malivojevića. Zalevski kombinuje tamo sa Hadžićem. Sada na Klimaveca, pa ponovo Zalevski. Klimavec, prolazi Klimavec, dobit će prekršaj. Nekako vrlo brzo arbitri se odlučuju za pasivan napad. Zalevski, Hadžić, ovo mora biti prekršaj. Još dva dodira sa loptom mogu imati rukometaši Bora Centela, Zalevski za Klimaveca, mora da šutira i evo je još jednog deveterca. Mislim još samo jedan dodir. Zalevski, Zalevski, bit će lopta i dalje za Bora Centele. Neko je dirnuo tu loptu, ali ponovo ponovit će se izvođenje ovog kornera. Zalevski mora da šutira, ponovo je izblokiran Zalevski. Nije uspio da dođe do lopte. Ide sada akcija na drugoj strani. Selimović za Bečića. A Klimavec ga zaustavlja na nedozvoljen način. 7 minuta još ima da se igra u ovom susretu. Bosić, Selimović, Smajić, Bosić, ispala mu je lopta, osvaja je tamo Hadžić, pa Muhović, prazan je gol, niko to ne vidi. Ili jednostavno žele da ide, da se ide na dug napada, sada Hadžić i evo sedmerca.
treći za domaći tim. Dugo na semaforu stoji ovaj rezultat 25-22 i mislim da je vrijeme da se to nešto i promijeni. Sada prva prilika za Nedima Hadžića, koji je do ovog trenutka postigao 6 golova, jedan više dao Andrej Klimavec. 6 pogodaka na drugoj strani dao je Anes Bečić. Pogađa, precizan, 3-3 sa linije 7 metara i evo njegovog 7. gola, 26-22 u 54. minutu, plus 4 ima Bora Centele. Gosti su u napadu. Klopić, Selimović, Memić, pa Bečić, ne, ipak Selimović, pa Cmajić, Klopić, Hadžijavdica, krila, ali fenomenala na golu Grahovac. Prosto je nesavladive. 17 odbrana. Imali sada, da vidimo šta, prekršaj u napadu. Da, da, to sam taman želio da postavim pitanje. Hadžić je napravio prekršaj u napadu i lopta je za Konjuh. Klopić, Smajić, Klopić, Selimović, Smajić, Klopić, ne može tu proći pored Klimaveca. Nešto više od 5 minuta je do kraja ovog duela. Počeo je da se igra 56. minut. Bečić, ovo su bili koraci, ili čini se da je čak i nagazio tamo liniju. Bečići nisu to sudije primijetile. Smajić pokušava, pogodio je stativu, lopta je kod Ivanovića. Muković za Zalevskog, Ivanović odlazi na klupu, ulazi Stojanović, ide na svoju poziciju levog krila. Banjalučani idu na novi napad, idu da postignu još jedan pogodak i da definitivno stave tačku na ovaj susret, jer vode 26-22, 4,5 minuta je do kraja. Klimavec, Hadžić, sada lopta ide Zalevskom, pa tu je Stojanović, evo i Muhovića, Hadžić, Zalevski, Klimavec, Klimavec, suđenje na kraju prekršaj. Izvešće ga Muhović. Zalevski. Hadžić, ponovo Zalevskom, Hadžić, Hadžić, ali brani sada Čabaravdić. Smajić, Klopić, Selimović. Sada je promašio Smajić, spominjao sam na početku, Konjuh posljednjih 5 utakmica ima 4 pobjede i to vezane, prije toga remi sa Tuzlanskom Slobodom. Bora Centele na posljednja 3 susreta ima 2 pobjede i remi u Goraždu 27-27. Hadžić, Zalevski, posljednja 3 minuta. Zalevski, bit će timeout za Bora Centele.
Hadžić, Hadžić, pogodak. Njegov novi pogodak, pokuša tamo sada Smajić, sada se i on upisao u strelce. Njegov drugi gol. Sami finiš ovog susreta, možemo sada slobodno konstatovati da će Borac Antal ostvariti sigurnu pobjedu, ali to će biti za golmana Čabaravdića. 27-23, Musić, Memić, uspio je Memić, četvrti pogodak. Pretposljednji minut je u toku. Đurđević, Hadžić, Đurđević, ponovo lopta za Hadžića koji je pogriješio, osvojio je Musić, imali kontri ovamo za Pekušića, nevjerovatno pogodak je i evo smanjuje na 27-25 i uvodi pomalo i rezultat u neizvjesnost. Ovdje vidimo Đurđević, Đurđević, nekaše pravi Memić. Potreban je sada pogodak Zalevski za Stojanović, ali je ovaj promašio. Nevjerovatan rasplet, bilo je 27-22 u 58. minutu. Sada je samo dva gola viška za Borac Antal, a igra se posljednji minut. Memić, Memić i evo sedmerca. Nevjerovatno kakvu dramatičnu završnicu ulazimo. Od minus 5 gosti sada imaju priliku da dođu na minus 1, da bi možda Grahovac konačno odbraniti. Može! Može, može, može. Treći sedmerac brani Grahovac. Eto, Bečić sada nije pogodio. Ostaje 27-25, još 30 sekundi do završetka susreta. Hadžić, Đurđević, ali je sada on pogriješio, napravio je korake. I da vidimo, bit će ipak timeout za goste. 20 sekundi do kraja. 27-25 vodi Borac Antal. Posljednjih 15 sekundi. Smajić traži tamo Modrića koji je prestupio i sada je ovdje sve gotovo.
pobjedit će ovdje banjalučki tim. 27-25, 8 golova Hadžića, jedan manji Klimovec, na drugoj strani Bečić 6 golova, a mi vas pozdravljamo iz dvorane Borik.